Muzika inspiriše i mladi talenti uživaju na svakom času, a posebno na javnim nastupima, što je potvrđeno i na završnom koncertu učenika Pazvačkog odeljenja Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume. Nastupili su najuspešniji učesnici mnogih takmičenja od republičkog do međunarodnog nivoa, od prvog do završnog razreda, sa kojih su se vraćali sa nagradama, a često i maksimalno osvojenim bodovima. Ja sam drugi razred Osnovne muzičke škole, sviram klavir i bila sam na takmičenju u Bačkoj Palanci. To je bilo međunarodno? Jest. I koliko si bodova imala? Pa 100 maksimum bodova. Ja sam bio na takmičenju kojem sam osvojio drugu nagradu, ali prvo mjesto sa 89 bodova. Ova školska godina za mene protekla vrlo lepo i fino. Bilo je zanimljivo u ovoj školskoj godini. Nije bilo toliko teško koliko je bilo u prošlim školskim godinama i radujem se sljedećim školskoj godini. Interesovanje za osnovno muzičko obrazovanje je veliko. Škola koja ima svoje odeljenje u Staroj Pazovi već 12 godina nudi 4 odseka: klavir, violinu, flautu i harmoniku, i svi profesori veoma zadovoljni završavaju ovu školsku godinu. Tiče harmonike, najznačajnije jeste ta nagrada iz orkestra koju smo, to jest moj kolega sa orkestrom, osvojio na 67. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije. On je osvojio prvu nagradu. Što se ostalih nagrada tiče, bilo je tu još nagrada na međunarodnim takmičenjima, baš sam onako zadovoljen. I kakva deca dolaze i da su, da kažem, talentovana i da iskoriste to negde, vole da sviraju. Pored toga što vole, deca i vredno vežbaju, a to je vrlo bitno za uspeh, što su polaznici ove muzičke škole pokazali pred punim holom pozorišta u Staroj Pazovi. Na istom mestu 19. juna sviraće njihovi profesori.